Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus: Jao tebi, Korozajne, jao tebi, Betsaido, da su se u Tiru i Sidonu zbila čudesa koja su se dogodila u vama, odavna bi već sjedeć u kostrijeti i pepelu činili pokoru. Ali Tiru i Sidonu bit će na sudu lakše nego li vama. I ti, Kafarnaume, zar ćeš se do neba uzvisiti? Do u podzemlje ćeš se strovaliti. Tko vas sluša, mene sluša. Tko vas prezire, mene prezire. A tko mene prezire, prezire onoga koji mene posla. Hvala Isus i Marija, dragi naši pratitelji. Nakon ovoga evanđelskog odlomka, ja bih rekao da prva reakcija može biti ono od pjesnika Teške su riječi pale, ili evanđelski rečeno teške li besjede. Međutim, nije Isusu cilj da nas straši ili da nam pokazuje da nema nade za nas ili da ti gradovi koje on istaknuo da su potpuno propali. Naime, Bog očituje svoju moć često kroz praštanje, kroz razumijevanje, kroz milosrđe. Ali upozorava nas kada vidi da ne idemo putem dobrim, da ne idemo putem čovječnosti, kada ne idemo evanđelskim putem. Betsaida, Korozajn, Kafarnaum. To su gradovi koje Isus opominje, ali to s razlogom. Naime, to su gradovi koji su vidjeli čudesa koje je Isus učinio, a opet su imali zatvoreno srce, zatvoreni um, zatvorenu dušu, nisu prihvatili novost Isusove poruke. Unatoč silnim Isusovim riječima, unatoč silnim čudesima koje je Isus ostvario pred njima. I možemo reći, rekao bih hvala tim gradovima koji svojom tvrdoglavošću su se zatvorili prema Isusu, ali su nama postali simbol ili upozorenja, jer ih je Isus iskoristio da i nama poručuje nešto važno. Naime, mi možemo vidno, sakramentalno pripadati Kristu, pripadati crkvi, mi možemo prividno pokazati neke znakove pripadnosti Kristu, mi možemo slušati Božju riječ, a da pritom ne dozvolimo da ta riječ postaje dio našega života. I onda na taj način mi postajemo isto Kafarnaum, mi postajemo Korozajn, mi postajemo Betsaida. I tu zapravo možemo reći da u svakome od nas se nalaze ti gradovi ili opasnost da postanemo poput tih gradova. I onda nemamo više ljubavi prema Isusovoj riječi i prema zahtjevima evanđelja. Naravno, ovdje suprotnost ljubavi nije mržnja, nego suprotnost ljubavi to je ravnodušnost. I tu zapravo vidimo da su ti gradovi pokazali ravnodušnost prema Isusu i mi smo u opasnosti pokazati ravnodušnost prema Isusu, prema njegovom evanđelju. I to pokazujemo na koji način? Kada god nosimo mržnju prema bilo kojem čovjeku, kada god imamo potrebu nekome iza leđa izgovoriti svašta, a da pritom nemamo ono hrabrost ići svome bratu, sestri, reći što treba reći u lice, govoriti istinu čovjeku. Kada god je naše ponašanje tako da nema nikakav miris evanđelja, tako i mi postajemo ravnodušni prema onome što Isus poručuje, prema toj potrebi da živimo prema njegovom evanđelju. Naravno, i meni kao svećeniku govori, i vama koji mene gledate, on to govori, da pokažemo otvoreno srce, da se klonimo svega onoga što nosi naziv ravnodušnost, da se klonimo nevjere u svakom smislu, da se klonimo svega onoga što može ugroziti tuđi život. Ili,
svega onoga što može uzimati Boga zdravo za gotovo. U nama se nalazi ovi gradovi, ali ima divni primjera ljudi koji nam mogu biti poticaj, a jedan od tih slavimo danas, na primjer, svetoga Franju Asiškoga, čovjeka koji je bio toliko oduševljen Bogom da je ostavio i bogatstva i svega onoga što može ga staviti na jednu uzvišenu poziciju i da želi biti Kristov. Zapravo, on kaže, propovjedaj, ako je potrebno, govori. To zapravo hoće reći svojim dijelima svjedoči Evanđelja. I neka nam Gospodin daje snage da, poput svetoga Franje, i mi se možemo kloniti ravnodušnosti i oduševljeno živjeti za Krista i za čovjeka. Neka vas prati njegov blagoslov.